Socijalistička partija Republike Srpske i Socijalistička partija Srbije obilježile su život Republike Srpske. SPS je bila partija koja je dala svoj najveći doprinos da se stvara Republika Srpska, da se ona brani i odbrani u periodu kada je bilo najteže i da se posle rata razvija na principima Dejtonskog mirovnog sporazuma, rekao je predsjednik Socijalističke partije Petar Đokić nakon sastanka sa Ivicom Dačićem u Banja Luci. Mi smo jedine dvije partije koje sarađuju na ovakav način. Bile su i neke druge u pokušaju da rade zajedno, ali niko nije uspio držati tu saradnju koliko je uspjela održati SPS i SP. I na taj način pokazati jedinstvo unutar našega naroda, pokazati da smo zajedno predijeljeni, da nastavimo dalje raditi i razvijati i Republiku Srpsku i Srbiju, da nam je dugoročno interes da naši odnosi budu još bolji, da se još više povezujemo i sarađujemo i da svakoga dana bilježimo nove uspjehe od interesa za život građana. Istorija Socijalističke partije Srbije na neki način je sublimirana istorija i same Srbije i srpskog naroda na prostoru bivše Jugoslavije, istakao je predsjednik SPS-a Ivica Dačić. Kroz našu partiju su se prelamali svi problemi koji su postojali, sve nedaće kroz koje je naš narod prolazio i zato hoću i da kažem da stvaranje Republike Srpske, ta herojska borba srpskog naroda ovdje u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, jeste jedan veliki zalog koji je ostao iza svih tih aktivnosti u tom periodu. Dačić je poručio da je pitanje opstanka Republike Srpske i položaja srpskog naroda u Srpskoj i Bosni i Hercegovini nacionalno pitanje broj jedan za Srbiju. Ja lično i Socijalistička partija Srbije, shodno svemu ovome što sam rekao, podržava Socijalističku partiju i njene kandidate na različitim nivoima. Dačić je naveo da je danas u Banja Luci imao niz sastanaka, te da mu je najljepši trenutak bio kada ga je na ulici dočekao stariji građanin koji mu je zahvalio za sve što je sa svojim saradnicima iz Ministarstva spoljnih poslova uradio na utvrđivanju istine o Jasenovcu.